Ima mnogo ti nekih stvari, ali evo sve pokušajem da nešto zaobiđemo, da idemo ako Bog da na neka druga pogleda. Također, nama je nepoznanica, braćo moja draga, i vjerujte, nekad čovjek kada ode kod tih Arapa, kada vidi, nauči mnoge stvari praktično. Kod nas ćete veoma rijetko vidjeti da čovjek, kada kod čovjeka sjedi i završi, pojede nešto, da dovi za njega, znači za hranu koju su jeli. To skoro je nepoznanica. Kod nas, braći, dođe kod tebe brat i pojede kod tebe, iftari se i ustane. Allah mi, čovjek kada živi sa tim Arapima i kada poslije dođe, znate kako to doživljava nekulturno. Dođeš, brat, pozoveš ga nifta, njega i njegovu ženu i njegovu djecu i dođe kod tebe čovjek i pojede sve i ustane i selam aleikum. To se u arapskom svijetu smatra, znači, ajde da kažemo ono što je u nas sramota. Da čovjeku ne zahvališ, Allah te nagradio, Allah vam podario beričet. Ima i čak hadisi dove Božih poslanika, ali se ratu salam, at'am Allahu men at'amena. Allah nahranio onoga koje nas nahranio. Allah napojio onoga koje nas napojio. I tako dalje. I mnoge druge dove koje su prenešene od Božih poslanika i to treba, braćo moja drago, oživljavati. Čak ja sam znao biti na nekim javnim manifestacijama za koju se zna da je određeni ših organizirao. Ljudi kada se završi manifestacija, svi tom šihu prilazi da te Allah nagradi za hranu koju si nam ti organizirao, te Allah nagradi. Dok je to kod nas, braćo moja draga, nepoznanica. Napraviš javni iftar 300 ljudi, zna se da je to napravila organizacija ili taj čovjek. Ljudi pojedu, dođu, odu, da niko ne zna dođe da kaže, braćo, da vas Allah nagradi. Svaka čast, da vam Allah poveća beričet, da vas Allah učvrsti u vjeri i tako dalje. Znači, od sunneta je, braćo moja draga, kao vid zahvale čovjek kod osobe koja mu je učinila dobročinstvo, ugostila ga, nahranila ga, da mu dovi za njega. I nemojte, znači, ovo su, vjerujte, ovo su stvari koje treba oživljavati. Ovo su stvari koje treba oživljavati. Prvenstveno da ih mi počnemo oživljavati, kako i kod nas, tako i kod drugih ljudi. Da odeš kod nekog komšije, komšija ti iznese nešto si pojeo, da ga kriš, komšija, Allah vas nagradio, Allah vam povećao beričet u hrani, Allah ti dao dobro, svako dobro tebi i tvoju porodici, Allah da ti zaštiti djecu od svakog zla. Allah mi, vidjet ćeš koliko je srce tog čovjeka. Koliko mu je drago i koliko amina na tvoju dovu i koliko ćeš vidjeti pozitivnog traga, znači sa jednim, ajde da kažemo, samo sunnetom Božih poslanika, ali i salatu selam. تررت ترري